Dobro večer u Dnevniku, ja sam Ivana Crnogorac, ovo su vijesti dana. Više od 600.000 ljudi pobjeglo u južni dio Gaze uoči izraelske kopnene invazije. Ni Izrael ni Hamas ne pristaju na primirje. Milorad Dodik odbio se izjasniti o krivici u sudu Bosne i Hercegovine po optužbi za nepoštivanje odluka visokog predstavnika. Lideri Evropske unije ponudili su na samitu u Tirani novi plan rasta Zapadnog Balkana, otvarajući dijelove jedinstvenog tržišta. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine večeras u Zenici protiv Portugala. Deseti je dan sukoba izraelske vojske i Hamasa. U Gazi je na snazi potpuna blokada, ponestaje goriva, hrane i vode. Ljekari su upozorili da bi hiljade ljudi mogle umrijeti ako bolnice ostanu bez goriva i osnovnih zaliha. Izrael napada na svim frontovima, a obje strane odbijaju primirje. Do sada je u sukobima poginulo oko 5.000 osoba. Drugi put od početka borbi u Izrael je stigao i američki državni sekretar Antony Blinken. Više od 600.000 stanovnika sjevernog dijela pojasa Gaze otišlo je u njegov južni dio, nakon što ih je izraelska vojska pozvala da to učine uoči kopnene ofanzive. Bolnice u Gazi su pred kolapsom, a Palestinci javljaju da Izrael nije dopustio ponovno uključivanje opskrbe vodom u ratnoj enklavi. Deseci tisuća ljudi traže utočište u bolnicama. Gaza je bez struje. Bolnicama ponestaje goriva za njihove generatore. U tom području ima malo ili nimalo vode. Mnogo je ljudi u bolnicama koji su u lošem stanju i sada smo suočeni s rizikom od problema poput dehidracije i širenja bolesti koje se prenose vodom. Više od 1000 Palestinaca se još vodi kao nestalo ispod kuća i zgrada uništenih u izraelskim zračnim napadima na Gazu, priopćila je palestinska civilna obrana. Ovo je cijela obitelj Gabaen. 18 mučenika i 3 su još pod ruševinama. Mi smo stanovnici istočne Gaze. Mislili smo da ćemo ovdje biti sigurniji, ali ovdje se dogodio ovaj strašan zločin. U međuvremenu, izraelski premijer Benjamin Netanyahu upozorio je i militante Hezbolaha u Libanonu i njihove iranske podupiratelje da će platiti visoku cijenu ako se uključe u rat. Također imam poruku za Iran i Hezbolah. Nemojte nas testirati na sjeveru. Nemojte ponoviti grešku koju ste već jednom napravili, jer danas će cijena koju ćete platiti biti puno teža. Večeras o situaciji u Gazi raspravlja Vijeće sigurnosti UN-a. Čelnici zemalja članica Evropske unije održat će sutra žuran sastanak, dok raste zabrinutost da bi rat između Izraela i Hamasa mogao da potakne tenzije među zajednicama u Evropi i da dovede do većeg priliva izbjeglica na evropsko tlo. Evropski čelnici će tražiti načine da pomognu civilima u Izraelu i pojasu Gaze i radit će sa drugim zemljama na Bliskom istoku i Perzijskom zaljevu kako bi pokušali spriječiti širenje sukoba. Napeto je i na granici Egipta i Izraela, svi su u stanju pripravnosti, a prema riječima ambasadora Bosne i Hercegovine u Egiptu, Sabita Subašića, očekuje se napad Izraela. Kako je potvrdio za BHRT, 23 bosansko-hercegovačkih državljana čeka evakuaciju iz te zemlje. Kao što pretpostavljate, situacija ovdje je vrlo teška, vrlo složena, sa vjerovatno nepredvidivim razvojem događaja u narednih nekoliko dana u južnom dijelu Gaze. Se posebno od juče nalazi ogromna koncentracija ljudi koji traže pomoć, koji se nalaze u vrlo teškoj situaciji. Među tim ljudima to u Gazi nalazi se i 23 osobe, kojima mi, ambasada Bosne i Hercegovine u Kairu, nastavimo pomoći da se prebace iz Gaze u Egipat preko ovog Rafah Crossing Pointa. Za sad je taj prelaz, kao i svi drugi prelaz, da je to zatvoreno. Milorad Dodik nije se htio izjasniti o krivici na prvom ročištu u sudu Bosne i Hercegovine. Rekao je da ne razumije optužnicu. Dodik je odbio i da ustane u sudnici. Sporno mu je bilo što je optužnicu dobio na latinici, a ne ćirilici. Podršku Dodiku u sudnici su dali mnogobrojni članovi i zvaničnici SNSD-a sa svih nivoa vlasti u državi.
Otvaram ročište za izjašnjenje u krivici u predmetu broj S1. Dodikovo odbijanje da ustane sutkinja je konstatovala kao nepoštivanje suda Bosne i Hercegovine. Kazao je kako ga bole leđa te nije želio dati svoje lične podatke, obrazložio se to izjavom da je bio maloljetan. Dodik je dalje naveo da je optužnicu dobio na latinici, a to nije njegovo pismo. Odbio i da se izjasni o krivici. Prvo ja uopšte ne razumijem o čem se ovdje radi. Ne razumijem zašto sam ovdje. Ne razumijem navode, djelomično sam čitao, ali što sam saznao, to apsolutno ne stoji. Ovo je politička odluka tužilaštva i vas kao sudije da to ovdje razmatrate. Dobro, ja ću vas morati sad prekinuti. Ja ću vas sada prekinuti. Znači, mi smo ovdje kako bi se vi danas izjasnili o krivnji na način kako to zakon predviđa, znači jeste krivi ili niste krivi, znači ovo se radi o formalnom ročištu, znači gdje samo se izjašnjavate o optužnici, a svoju odbranu ćete svakako imati priliku da iznosite u više navrata tokom nastavka postupka koji će uslijediti poslije današnjeg izjašnjenja. Ja ću sada po službenoj dužnosti konstatovati da optuženi Milorad Dodik poriče krivnju po optužnici. Zatim je branilac Milorada Dodika uz obrazloženje da Dodik ne razumije optužnicu tražio dodatno vrijeme za pojašnjenje. Mi se izjašnjavamo, kao što ste čuli, da optuženi nije razumio optužnicu. I molim, odnosno predlažem, saglasno zakonu, da nam se omogući da istaknemo argumente zbog kojih optužnicu smatramo nerazumljivom i ostavimo mogućnost tužilaštvu da odgovori na to. Za razliku od Dodika, VD direktora službenog glasnika Republike Srpske, Miloš Lukić je ustao u sudnici, ali odgovor na pitanje o krivici je bio isti. Drugo optuženi, Miloš Lukić, kako se vi izjašnjavate po optužnici tužilaštva Bosne i Hercegovine od 22.8.2023. godine? Ja ne razumijem optužnicu s obzirom da se radi u skladu sa zakonom. Prema proceduri, ukoliko se optuženi izjasni da nije kriv, predmet će biti proslijeđen drugom sudi pojedincu koji će zakazati glavni pretres na kojem će se izvoditi dokazi. To ročište će biti zakazano najkasnije 60 dana od dana izjašnjavanja o krivici. Pri izlasku iz sudnice, Dodik je ponovio svoj stav. Na ovaj način se razgrađuje Bosna i Hercegovina i ja ću se braniti ovdje i na svakav način kao predsjednik Republike. Ja sam došao u sudnicu u kojoj su jasno nam pokazali kako tretiraju ustavni poredak u Bosni i Hercegovini. Advokat Lukića nakon ročišta kazao je da njegov klijent nije radio ništa mimo zakona. U optužnici je vrlo nejasno u odnosu na gospodina Lukića šta se njemu to stavlja na teret ili on samo poštovao zakon. A njemu se stavlja na teret da potpisao neki obrazac. Podsjećam, optužnica je podignuta nakon što je Narodna skupština Republike Srpske usvojila dva sporna zakona koje je po redovnoj zakonskoj proceduri Dodik kao predsjednik Republike Srpske potpisao, te su objavljeni u službenom glasniku ovog entiteta. Radi se o zakonima koji navode da se odluke Kancelarije visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita više neće objavljivati u ovoj publikaciji. Za krivično djelo neprovođenja odluka visokog predstavnika predviđena je kazna od pola godine do 5 godina zatvora. Ministar bezbjednosti Nenad Nešić predao je tužilaštvu Bosne i Hercegovine prikupljene informacije bezbjednosnih agencija o boravku visokog predstavnika Kristijana Šmita u Bosni i Hercegovini. Nešić je istakao da očekuje da tužilaštvo formira predmet protiv Šmita i upozna javnost o rezultatima te istrage. A sa suda Bosne i Hercegovine Milorad Dodik otišao je na sastanak sa koalicionim partnerima na državnom nivou u Istočnom Sarajevu gdje je bio domaćin. Dogovoreno je da se Zakon o sprečavanju pranja novca i Zakon o sudovima u Bosni i Hercegovini nađe u parlamentarnoj proceduri do kraja mjeseca. Lider SNSD-a Milorad Dodik odustaje od blokada kada su u pitanju ova dva zakona, ali sve dalje uslovljava zakonom o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Zanimljiv je i dogovor da ne treba zaustavljati projekte poput Buk Bijele ili Istočne i Južne interkonekcije.
Kako smo čuli od lidera nakon sastanka ovdje u istočnom Sarajevu, zakon o sprječavanju pranja novca i zakon o sudovima mogli bi se naći u parlamentarnoj proceduri već do kraja mjeseca ove godine, a zbog toga, kako smo čuli, jer se radi o europskim zakonima, ne treba biti prekinut europski proces i napredak, naročito u periodu kada nam visoki zvaničnici Europske unije trebaju stići u posjet. Čuli smo od samog Milorada Dodika da kada je u pitanju zakon o sudovima za predstavnike trojke i dalje je sporno samo sjedište. Sjedište bi trebalo biti u Banja Luci, a kaže Dodik kada je u pitanju samo usaglašavanje zakona o pranju novca, neophodno je budući da se radi o europskom zakonu. To su dvije stvari koje smo ostavili i mislim da možemo reći da smo ta pitanja na neki način relaksirali i otvorili. Mi iz SNSD-a, odnosno iz Republike Srpske, smo smatrali da treba da se zaustavi bilo koje odlučivanje na nivou Bosne i Hercegovine dok se ne riješi pitanje Ustavnog suda. Mislim da je razumno, veoma razumno, da postupimo tako što ćemo ova dva zakona izdvojiti kako bi dali ponudu prije svega Evropskoj uniji uvjerenju da će Evropska unija reagovati pozitivno i da će dati status pregovorača Bosni i Hercegovini. A ono što je zanimljivo jeste i da smo čuli to da nema potrebe da se od sva tri lidera Milorada Dodika, Dragana Čovića i Nermina Nikšića, da nema potrebe da se zaustavljaju važni projekti poput Buk Bijeli ili južne i istočne interkonekcije. Ima još puno toga što treba ispeglati, ali čini mi se da smo vrata Europske unije snažno otvorili sa ovim današnjim dogovorom s jedne strane i s druge strane jedna bitna stvar, da smo svi kazali da niko od nas ne smije kočiti bilo koji ekonomski projekat na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. To je također prevažno jer to se znalo često ovako povezivati sa prostorom Republike Srpske. Smatram da time zaista, kako su to rekli moji prethodnici, šaljemo jednu jaku i čvrstu poruku prema predstavnicima Europske unije. Od njih očekujemo naravno da i oni održe svoj dio dogovora, svoju riječ. Naredni sastanak trebao bi biti održan za nekih 15 dana kada bi domaćini sastanka trebali biti predstavnici trojke. Leila Čeljo, BHT1, Istočno Sarajevo. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće održana u petak. Sjednica će imati samo jednu tačku dnevnog reda, prijedlog odluke o potvrđivanju izjave člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović, po kojoj je zaključak predsjedništva usvojen bez konsenzusa na sjednici 10. oktobra, štetan po vitalne interese Republike Srpske. Da vam kažem da ćemo mi još jednom pokazati da gospodin Bećirević i gospodin Komšić ne mogu da stave van snage odluke Narodne skupštine, ali Narodna skupština može da stavi van snage odluke gospodina Bećirevića i Komšića. I da im neće pomoći nikakav kolateralni, da kažemo, uticaj bilo ambasada, bilo nezrelih ljudi, bilo koga koji od svega toga, da kažemo, pravi neku drugu priču. Sad igraju igre koje Dodik igra od kako je postao tamo član predsjedništva nakon Ivanića 2018. godine. Nastavlja njegovu tradiciju posebnih sjednica koje imaju za cilj da manipulišu javnosti, da skrenu pažnju sa suštinskih pitanja i bit će vrlo zanimljiva rasprava. U Tirani je održan samit Berlinskog procesa na kojem su učestvovali lideri Evropske unije, zemalja članica Evropske unije i premijeri zemalja Zapadnog Balkana. Ovo je prvi put da se samit Berlinskog procesa održava van granica Unije. U fokusu su bili integracija regiona u jedinstveno tržište, proces evropskih integracija, regionalna saradnja, zelena i digitalna tranzicija regiona. Kakve su poruke upućene iz Tirane, u nastavku donosi Larisa Omerčić. Na današnjem samitu Berlinskog procesa ovdje u Tirani bile su brojne teme, između ostalog našao se i novi paket podrške Evropske unije koji je pripremila za zemlje regije. Potpisan je i sporazum o priznavanju diploma koji se odnosi na medicinske sestre, veterinare, farmaceute i babice. Govorilo se o jačanju regionalne saradnje, o ubrzanju evropskih integracija, ali i o zelenoj i digitalnoj transformaciji privrede. Danas bila je tema i situacija na Kosovu nakon posljednjih dešavanja u selu Banjska. Medijima su se obratili domaćin samita premijer Albanije Edi Rama, njemački kancelar Olaf Scholz i predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen. U nastavku poslušajmo izjave.
Ovo je vrlo poseban summit. To je 10. berlinski proces, ali prvi put na Zapadnom Balkanu. I mislim da šaljemo snažnu poruku koliko smo predani proširenju. Jedna od glavnih tema biće gospodarstvo Zapadnog Balkana. Možemo biti bolji. Iz toga sam predstavila svoj plan rasta. Želimo omogućiti pristup jedinstvenom evropskom tržištu tvrtkama sa Zapadnog Balkana, ali zato su nam potrebne reforme na Zapadnom Balkanu i oni koji su voljni na reforme dobijaju sredstva za ulaganje od Evropske unije. Također napravili ste veliki iskorak potpisivanjem 3 sporazuma o mobilnosti. Zaista sam zahvalan što su 4 od 6 država do sad ratificirali te sporazume. Njihov utjecaj na građane zemalja Zapadnog Balkana je vrlo izravan. Mogu putovati i prelaziti granicu samo sa osobnom iskaznicom. Mogu završiti studij ili pronaći posao u susjednoj zemlji. Trebamo nastaviti raditi na drugim sporazumima i danas raspravljati o idejama koje bi dovele do toga da regionalna suradnja postane priča o uspjehu. Ne mogu naći riječi zahvale što su ovom samitu dali nešto fundamentalno kroz novi plan proširenja za Zapadni Balkan. Ovo je težak moment za sve i izazovi sa kojima se suočavamo svi su veliki zbog krize koja nas sve pogađa. Ne izgleda da će stvari biti bolje nego sada, uključujući i novi front i konflikte Izraela i Hamasa. Bosnu i Hercegovinu danas je na samitu ovdje predstavljala predsjedavajuća vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjana Krišto. Kada su u pitanju dobrosusjedski odnosi od premijera Hrvatske, čuli smo da Hrvatska čvrsto stoji kao podrška uz Bosnu i Hercegovinu na njenom putu za članstvo u Evropskoj uniji. U nastavku poslušajmo njihove izjave. Želim kazati da smo danas čuli mnogo tema i problema, ali sve ovo skupa je vodilo ka tome kako doći do zajedničkog cilja. Zajednički cilj jeste proširenje Evropske unije na zemlje regije. Putu prema Evropskoj uniji potrebno je da se ispune kriteriji, da onih 8 točaka koje smo prošle godine stavili u zaključke Evropskog vijeća, da se što prije ispuni. Koliko sam ja čuo od nje, naravno koliko pratimo, neki od tih zakona su doneseni. Današnji summit okupio je brojne čelnike kako Zapadnog Balkana, tako i najvažnije predstavnike Evropske unije, a sve sa ciljem kako bi se razvila ta međunarodna saradnja, kako bi svi pronalazili rješenja, zajednička rješenja za probleme sa kojima se zemlje suočavaju. Podsjetit ću da berlinski proces upravo ima za cilj da ubrza integraciju zemalja Zapadnog Balkana na putu za članstvo u Evropsku uniju. Također reći ću da od svog osnivanja 2014. godine ovo je prvi put da je samit održan u nekoj od zemalja koja nije članica Evropske unije. Larisa Omerčić, BHT1, Tirana. U Zenici se večeras igra utakmica 8. kola grupe J kvalifikacija za evropsko prvenstvo u kojoj će Bosna i Hercegovina ugostiti selekciju Portugala. Karte su odavno rasprodate, a na crnom tržištu dostižu i do 4 puta veće cijene. Kakva je atmosfera u Zenici? Je li sve spremno za večerašnji susret naših zmajeva protiv Portugala? To će nam u nastavku reći kolega Bošnjak koji je uživo s nama sa stadiona Bilino Polje. Sve je spremno za utakmicu Bosna i Hercegovina, Portugal, a kakva je atmosfera govori i činjenica da evo, iako je 90 minuta do početka utakmice, gotovo stadion Bilino Polje popunjen više od 50% kapaciteta, veliki broj navijača i dalje se nalazi oko stadiona, a mnogo njih i dalje nema ulaznicu i nada se da će možda imati sreće da dođe do tog vrijednog komadića papira da večeras se gleda prije svega Edina Džeku i naše nogometaše, ali i zvijezde iz Portugala koji upravo u ovim trenucima dolaze na stadion Bilino Polje. Utakmica je jako važna za našu reprezentaciju, prije svega što nas pobjeda ostavlja utrci za eventualno direktan plasman na evropsko prvenstvo, dok su Portugalci već osigurali direktan plasman i vjerujemo da neće imati motiva kao naši nogometaši večeras. I naši navijači se nadaju pobjedi, nadaju se velikoj radosti večeras, a danas su kolegice Elma i Lamija pratili šta se dešava na ulicama Zenice. Predlažem da pogledamo kako su očekivanja naših navijača.
Dolazimo iz Bugojna, evo nas, četvorca. Evo imamo još jednog kolegu tu. Nismo... Kako su vaše očekivanja za večeras? Pa pobjeda, mi uvijek navijamo za pobjedu, naravno. Da će biti puno golova, koliko se razumije u utakmice. A šta mislite, ko će dati za našu reprezentaciju? Pa ono, Džeko, kažu djeca, i mama navija kao i djeca. Obzirom kako su zadnju utakmicu igrali, imam neko očekivanja da mogu doći do pozitivnog rezultata. Pobjeda, ako Bog da. Pa vjerujem da će biti prava atmosfera i da ćemo bar pobijediti minimalnim rezultatom. Bar minimalnim rezultatom. Iako mislim da će biti golova. Nadica je pobjeda teško. 3-1 za naše Zmajeve. Ovome dodajem i to da smo danas na ulicama Zenice primijetili značajan broj navijača koji su došli iz Portugala i u prijateljskim razgovorima sa našim navijačima govorili su o večerašnjoj utakmici, tako da će i naši gosti večeras u Zenici imati podršku sa tribina Bilinog polja, ali vjerujem da će ih navijači Bosne i Hercegovine, kako to i uvijek bude slučaj u Zenici, nadglasati i tako pomoći Edinu Džeki i našim Zmajevima da dođu do veoma važne pobjede. Napominjem još jednom, utakmica Bosne i Hercegovine Portugal u programu televizije Bosne i Hercegovine od 20:45. Hvala Harune za ove informacije. Uživo sa stadiona Bilino polje u Zenici za Dnevnik BHT1, Harun Bošnjak. Iako su za sada samo poznati rezultati izlaznih anketa nakon parlamentarnih izbora u Poljskoj, čini se da će rezultati imati dramatične posljedice i za Poljsku i za širu Evropu. Prema nacionalnoj izlaznoj anketi, vladajućoj nacionalni konzervativci Pravo i pravda završili su na prvom mjestu sa 36,8% glasova, ali tri opozicione stranke zajedno imaju dovoljno glasova da formiraju većinu koja bi mogla staviti tačku na 8 godina vlasti PiS-a. Taj period obilježen je lošim odnosima s Briselom, nazadovanjem vladavine prava i zaokretom ka društvenom konzervatizmu po pitanjima kao što su abortus i LGBTIQ prava. Postoji niz razloga zašto stranka Pravo i pravda nije tako popularna kao prije 4 godine. Prije svega imamo vrlo drugačiju ekonomsku situaciju. Postoji kriza troškova života i mnogi birači ovu situaciju pripisuju njima. Izdašna potrošnja koja je potaknula inflaciju. Mislim da se može reći da je ljudima dosta politike stvaranja neprijatelja po cijeloj Poljskoj, kao i korupcije i arogancije ove vlade. Dakle, ovo je uglavnom bio prosvjedni glas protiv ove vrste ponašanja vlasti. Izborna kampanja za prijevremene izbore za načelnika opštine Stari grad Sarajevo počela je u subotu i traje do 28. oktobra do 7 sati kada počinje izborna ćutnja. Izborna ćutnja će trajati do zatvaranja biračkih mjesta, odnosno do 29. oktobra do 19 sati. U centralni birački spisak za prijevremene izbore za načelnika opštine upisano je 36.195 birača, među kojima 35.601 redovni, 8 lično i 586 birača registrovanih da glasaju putem pošte. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine za učešće na ovim izborima ovjerila je kandidature Irfana Čengića iz SDP-a i Dženana Selimbegovića iz SDA. O bezbjednosnim prilikama na Zapadnom Balkanu nakon početka rata u Ukrajini govorilo se na panel diskusijama Sarajevske bezbjednosne konferencije. Kroz ovu konferenciju Sarajevo je centar okupljanja profesora, naučnika i analitičara svjetskih univerziteta i organizacija koji govore o aktuelnim bezbjednosnim izazovima u Evropi. Organizuje se s ciljem da se izgrade partnerstva i brži napredak Bosne i Hercegovine na euroatlantskom putu. Euroatlantska budućnost Bosne i Hercegovine ne bi smjela biti upitna, poruka je sa sigurnosne konferencije. U isto vrijeme govornici su naglasili da Bosna i Hercegovina ne smije propustiti priliku koju joj pruža aktuelni trenutak. Prije svega, namjera Evropske unije da što više približi Ukrajinu Uniji, ali i zemlje Zapadnog Balkana. Rat u Ukrajini daleko utjecao na sigurnosno pitanje Bosne i Hercegovine, također jako možda i pesimistična neka prognoza da rat u Ukrajini neće se završiti u skorije vrijeme i vjerojatno će biti neka varijanta Daytonskog mirovnog sporazuma u Ukrajini. O transatlantskim perspektivama i sigurnosti nakon početka rata u Ukrajini govorila je panelistica iz Salzburga. Na ovoj regiji je to jako iznimno
bitno bilo zato što se u jednu ruku instrumentaliziralo za diskusije, za narative koje postoje ovdje od svih političkih stranaka. Naravno u regiji u Bosni i Hercegovini je to bilo jako zanimljivo zato što se često upoređivalo jel rat u Ukrajini, rat u Bosni i Hercegovini, te neke istorijske stvari, mada isto tako jedan od glavnih tema koje su sada jako, jako bitne je euroatlantska budućnost jel, ove cijele regije. Mislim da se tu na jedan paralelan način vidi budućnost Ukrajine i budućnost Zapadnog Balkana. Među panelistima je bio i analitičar Adi Ćerimagić, koji je istakao koliko je važno da političari pruže punu podršku regionu u procesu ulaska u Evropsku uniju. Trenutno postoji razgovor u Europskoj uniji vezano za politiku proširenja, vezano za financijsku podršku regionu, da su ti razgovori važni i potrebni, ali da postoji naravno i mogućnost da Europska unija zbog svojih internih razloga, ali i zbog ovih multiple kriza koje postoje oko Europske unije, da zbog toga u stvari ovom regionu ne dadne dovoljno što bi bilo potrebno da se osigura i mir i stabilnost, a onda i mogućnost da se ide sa ekonomskim razvojem. Više od 40 govornika iz 15 zemalja imaće priliku govoriti na Sarajevskoj sigurnosnoj konferenciji još sutra i, kako kažu učesnici, promovirati mir, stabilnost i sigurnost u BiH, ali i širem regionu Balkana. Konferencija se održava pod pokroviteljstvom člana predsjedništva BiH Denisa Bećirovića. Povodom obilježavanja 100 godina institucionalnog javnog zdravstva u Bosni i Hercegovini iz Zavoda za javno zdravstvo Federacije BiH najavljen je prigodni program i svečana akademija. Istaknuto je da su djelatnosti javnog zdravstva usmjerene na unapređenje zdravlja stanovništva kroz jačanje individualne i kolektivne odgovornosti, ali i korektivno jačanje zdravstvenog sistema. Jedan od ciljeva zavoda jeste obezbijediti i zaštititi zdravlje stanovništva zdravstveno ispravnom i kvalitetnom hranom. Pozivamo sve i obrazovne ustanove da se više pažnje posveti upravo higijeni, jer samo posvećivanjem pažnje higijeni možemo prevenirati jednu pojavu bilo svih zaraznih bolesti, pa između ostalog i ovih parazita, odnosno stjenica. Projekcijom filma El Šat, nacrt za utopiju hrvatskog režisera Ivana Ramljaka, večeras u kinu Meeting Point u Sarajevu završava 18. izdanje Pravo ljudski film festivala. Centralna tema ovogodišnjeg festivala razvila se iz rada žena, autorica i autora iz marginalizovanih segmenata filmskog stvaralaštva. Poseban fokus bio je na filmovima koji tematizuju ženski rad, a koji se odnosi na njegu i brigu, najčešće u zapadnim zemljama. Ostvarena je i saradnja s antropologom Neirom Nunom Čengić, koja već nekoliko godina radi na opsežnom istraživačkom projektu. Koji prati tendenciju odlaska radne snage iz čitave regije, pogotovo Bosne i Hercegovine, na rad koji se veže za njegu i brigu jel, najčešće u zapadnim zemljama. Kad govorimo o radu, o njezi i brizi, to znači da je to uvijek ženski rad ili uglavnom ženski rad i uglavnom ili neplaćen u privatnom segmentu ili kad je na tržištu rada o potplaćenom radu. Međunarodna kulturna manifestacija 104. Šantićeve večeri poezije biće svečano otvorena u srijedu 18. oktobra u Mostaru, kada je na programu muzičko-poetska veče Naše veče Ivana Bosiljčića, glumca iz Beograda. Svečanost će se održati u velikoj dvorani Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače s početkom u 19 sati. Cilj manifestacije, koja će ove godine trajati do 26. oktobra, je da podsjeti na Šantićevo djelo i poruke koje je ostavio svojim životom i djelima na ljubav, toleranciju i jedinstvo. Ulaz na sve programe bit će besplatan. Organizatori su Srpsko kulturno društvo Prosvjeta, Gradski odbor Mostar i Srpsko pjevačko i kulturno-umjetničko društvo Gusle. Šantićeve večeri poezije čuvamo srpsku kulturu u Mostaru, ali slažemo mozaik multikulturnog Mostara. Naša misija zapravo je i ovom kulturnom manifestacijom praviti mostove i uspostavljati pokidane veze, a nadamo se da će ovogodišnja manifestacija biti još jedan kamen u izgradnji takvih mostova.
u Dnevniku. Toliko, ostanite i dalje s nama. U narednim minutama kolega Aleksandar Babić donosi pregled sportskih vijesti. Hvala za pažnju i doviđenja.